Ja samo želim Samo da da vam kažem, procesno skratim ovu farsu ovdje ne možemo i da vi ono što se izvučete tu presudu iz fioke i da mi idemo polako kućama. Prijatno. Zbog ovih riječi optuženog lidera Demokratskog fronta Milana Kneževića, kako pouzdano saznaje televizija Vijesti, vijeće sudija specijalnog odjeljenja u kome su Suzana Mugoša, Vesna Pean i Dragica Vuković, obratilo se dopisom sredinom februara osnovnom tužilaštvu. U tom dopisu se navodi da je Knežević javno iznio optužbe na rad sudskog vijeća, zbog čega postoji potreba da se njegovi navodi ispitaju, jer navodno narušavaju autoritet i dostojanstvo suda kao i njegovu nezavisnost. Povodom dopisa, prema saznanjima naše televizije, osnovno tužilaštvo formiralo je predmet početkom aprila, ali odluku nije donijelo, već je sredinom ovog mjeseca osnovni državni tužilac Miroslav Turković uz priložena dva CD-a spise predmeta dostavio specijalnom tužilaštvu kako bi njegove kolege ocijenile da li u radnjama optuženog Kneževića ima elemenata bića krivičnog djela iz njihove nadležnosti. Milan Knežević kaže da mu nije poznato da postoji mogućnost da se protiv njega pokrene još jedan u nizu postupak, ali uočava paradoks. Ono što je paradoksalno u čitavoj ovoj situaciji jeste da sudije koje mi sude po optužnici Milivoja Katnica zbog mojih jasno iznesenih stavova u sudnici se obraćaju Milivoju Katniću da provjeri ima li elemenata krivičnog djela i da eventualno, što je sasvim izvjesno, pokrene krivični postupak protiv mene. Meni je samo ostalo da predložim i osnovnom sudu i tužilaštvu da me živog zazidaju u viši sud i možda će se na taj način riješiti svi problemi i u crnogorskom pravosuđu, zaustaviti kriminalni obračun i zaustaviti mafijaška ubistva, jer očigledno je da sam ja najveći problem u Crnoj Gori. Ovo nije jedina odluka na koju čeka Knežević. Nedavno je sudija za istragu odbio zahtjev specijalnog tužilaštva da ovaj lider DF-a bude osuđen na 2 mjeseca zatvora zato što je odbio da kaže ime sudije koji mu je kazao da sa 10.000 eura može pozitivno da se riješi njegov slučaj napada na policajca 2015. Na ovu odluku specijalno tužilaštvo već je napisalo žalbu. Očigledna jasna namjera specijalnog državnog tužioca nakon mojih diskusija u Skupštini da uđem u istoriju crnogorskog pravosuđa kao prvi svjedok koji će biti osuđen na 2 mjeseca zatvora zato što nije želio da saopšti određene detalje iz svojih saznanja zbog toga što bi mu na taj način bila ugrožena bezbjednost. Već početkom naredne sedmice očekuje se da vijeće Podgoričkog višeg suda donese odluku povodom žalbe specijalnog tužilaštva.